Zadnja zemlja na popisu za vrijeme mog južnoameričkog lutanja je Bolivija, koja je kao i sve ostale do sad po mnogo čemu bila drugačija i posebna. A prvo mjesto koje sam snimala bio je grad La Paz. La Paz tehnički nije glavni grad Bolivije, ali je de facto glavni grad. A nadmorska visina od čak 3650 metara čini ga najvišim administrativnim središtem na svijetu. Apsolutno najbolja stvar u gradu je vožnja žičarom, koji im je i najbrži način javnog prijevoza. Osim što je sama vožnja super iskustvo, to je i najbolji način za upoznavanje sa gradom. Ima 8 linija, svaka ima svoju boju prema kojoj se zapravo i razlikuju ovisno o tome u koji dio grada vas vozi. Kad se spustite na ulice samog La Paza, prvo što ćete primijetiti je da se sve što možete zamisliti prodaje i odvija na ulicama. Život u La Pazu doslovno je na cesti. Najčudnije što prodaju su fetusi ljama, koji im služe za rituale i kako bi hranili Pačamamu, odnosno majku prirodu koja je za njih najviše božanstvo. Fetusi ljame navodno donose sreću i blagostanje. Vožnje žičarom dobre su i za izbjegavanje prometa u La Pazu, koji je blago rečeno kaotičan i treba vam dosta malo vremena da shvatite kako može biti poprilično opasno biti pješke u gradu. Osim vožnje žičarom ne propušta se ni posjet Moon Valleyu, odnosno Mjesečevoj dolini u blizini grada. Fascinantni prizori koji podsjećaju na površinu mjeseca zapravo su glinene formacije nastale erozijom tla nakon što je isušeno jezero. Sama šetnja ne traje dugo, no definitivno je ispunjena nevjerojatnim prizorima i doživljajem. Druga atrakcija u blizini grada koja se ne propušta i privlači jako veliki broj putnika je planina Čačaltaja. Nakon standardno lude vožnje brzo se nađete na 5490 metara nadmorske visine, pa osim što teško dišete, definitivno možete uživati u nevjerojatnom pogledu i vidjeti ostatke nekad najvišeg skijališta na svijetu. Šareni i kaotični La Paz u svakom je slučaju dobar uvod za upoznavanje s Bolivijom i grad koji se u toj zemlji s razlogom ne propušta.